Luksemburg je mala evropska zemlja koja spaja velike evropske zemlje, stoga se kroz Luksemburg često putuje. U nastavku pogledajte koji su to saobraćajni propisi koji regulišu saobraćaj u Luksemburgu. Luksemburg spada u male evropske zemlje i kroz ovu zemlju se uglavnom putuje u tranzitu. Stoga, ukoliko vas put vodi u ovu malu zemlju, treba da znate da vam za ulazak u istu treba biometrijski pasoš bez vize i posebnih dozvola. Policajci će vam tražiti pored nacionalne vozačke i međunarodnu vozačku dozvolu te obavezni zeleni karton. Obavezno je i posjedovanje posebne autorizacije za upravljanje vozilom ukoliko vlasnik nije u istom. Iako je površino mali te za ozbiljni saobraćaj gotovo nebitan, Luksemburg ima izuzetno razvijenu mrežu saobraćajnica koje su osavremljene i opremljene najboljom mogućom opremom. Ova zemlja ima nešto više od 30.000 km motornih puteva i nekih 100.000 km autoputeva. Neki od najznačajnijih autocesta prolaze kroz Luksemburg, spajajući francuske, njemačke i belgijske gradove. Kao i u Njemačkoj, i u Luksemburgu ne postoji plaćanje cestarine. Iskustva vozača govore da su policijski službenici u Luksemburgu u pravilu ljubazni i u svakom trenutku su vam spremni pomoći ukoliko istu trebate. No kada napravite prekršaj, isti morate platiti bez obzira na ljubaznost policije. Tako se za prekoračenje brzine plaća kazna od 49 do 145 eura. Nepravilno parkiranje će vas koštati od 24 do 49 eura, nekorištenje pojasa 74 eura, a nepoštivanje saobraćajne signalizacije 145 eura. Ukoliko ne koristite sigurnosni prsluk pri izlasku na cestu, možete platiti kaznu od 24 do 145 eura, a za korištenje mobilnog telefona u vožnji kazna je 74 eura. Za sve osobe u svim vozilima opremljenim pojasevima obavezno je korištenje pojaseva i na prednjim i na zadnjim sjedištima. Djeca starosti do 3 godine moraju biti smještena u odgovarajuća dječja sjedišta. Vozila ne moraju imati upaljena svjetla tokom dana, ali se preporučuje u slučaju smanjene vidljivosti. Obavezno je korištenje svjetala samo za motocikle. Preporučuje se posjedovanje rezervnih sijalica, a zakon ne predviđa posebnu zimsku opremu. Ipak preporučuje se da je vozilo zimi opremljeno propisanom zimskom opremom prema zakonu zemlji porijekla.